Pozdrav Raja i dobrodošli u ovaj video. Danas ćemo raditi malo teorije plus praktičan primjer u kodu na temu kako prebaciti decimalni broj u oktalni. U suštini nije toliko teško, ali prvo moramo shvatiti da mi u svakodnevnom životu koristimo decimalni sistem, jer iz mnogo razloga je jako prirodno da to radimo. Decimalni sistem, kao što je samo ime kaže, ima bazu 10, to jest ima 10 cifara na raspolaganju. Kod oktalnog sistema to nije tako. Tu imamo samo 8 cifara na raspolaganju, pa što ćemo onda taj sistem ima manje cifara od decimalnog, a ne ima veze sa onim razlozima zašto je binarni sistem koristan. No ipak razloga ima zašto baš taj sistem koristi, a to ima veze sa jedinicom za memoriju, to jeste bajtom, i činjenicom da oktalne brojeve lahko možemo pretvarati u binarni, ali u detalje ne bi da zalazim. Pa, da bi lakše objasnio teoriju prebacivanja brojeva iz jednog sistema u drugi, sada pogledamo jednu malu prezentaciju. Ok, pretvaranje decimalnih brojeva u oktalni brojeve i primjer koda. Dakle, oktalne cifre su 0, 1, 2, 3, 4, 5 i 6 i 7. I sada brojimo decimalno do 20, to znamo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dakle, brojanje decimalno je prilično lagano, sada brojimo oktalno do 20. Dakle, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 ostaju klasično nepromijenjena, e sada nemamo više cifara jer vidjeli smo cifre su samo do 7 i zato kada nam nestane cifara, kao i u decimalnom sistemu, ide sljedeća desetka. Dakle, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i ponovo nam nestaje cifara, pa prelazimo na 20, 21, 22, 23, 24. Sada zapamtimo ovu 19-ku i pređemo sada na računanje. Dakle, kako dobiti iz bilo kojeg decimalnog broja njegov oktalni ekvivalent? Uzmemo ovu 19-ku i sada priračunajmo. 19 podijeljeno sa 8 jednako je 2, dakle baza, uzimamo bazu, uzimamo decimalni broj kroz bazu sistema jednako je cjelobrojni rezultat i ostatak, u ovom slučaju 3. Sada uzimamo cjelobrojno rješenje, 2 dijelimo sa 8, dobivamo 0 i ostatak 2. Sada imamo 0 i stajemo sa našim računanjem. Prijeđemo na ostatke i gledamo odozdo prema gore i dobivamo željeni rezultat u oktalnom sistemu. Dakle, 19 u decimalnom je 23 u oktalnom sistemu. Sada uzmemo broj 85 i prebacimo ga u oktalni sistem. Tako ćemo uraditi na isti način, dakle uzmemo 85 decimalno podijeljeno sa bazom 8, dakle baza oktalnog sistema, i dobivamo 10 i ostatak 5. Sada uzmemo 10, dijelimo sa 8, dobivamo 1 i ostatak 2. Uzmemo 1, dijelimo sa 8, dobivamo 0 i ostatak 1. I sada, pošto smo dobili 0, više ne računamo i gledamo ostatke od ozdo prema gore. I to je to. Sada smo dobili rezultat. Dakle, 85 decimalno je 125 oktalno. Sada prijeđemo na kod. Kod smo u suštini već pisali, ali da vam pokažem ipak. Dakle, cifre binarnog sistema, ovdje imamo dakle kod koji sam koristio u videu prebacivanja decimalnih brojeva binarni. Tu ću sada komplet kopirat. Dakle, sada ovo mijenjam samo iz binarnog u oktalnog. Dakle, ovdje imamo cifre oktalnog sistema i kao što smo malo prije u prezentaciji vidjeli, tu su 0, 1, 2, 3, 4, 6 i 7. I to je u suštini sve što smo morali promijeniti. Ovdje sada još samo trebamo dodati ovdje oktalnog. I to je to. Sada ovo memorišemo i odmah možemo prijeći na testiranje. Ovdje samo pokrenimo naš Python, Enter, i evo ga rezultati koji smo imali u prezentaciji. Dakle, brojanje do 20 u oktalnom sistemu je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22 i 23. Te imamo iz računskog primjera broj 85 decimalno je 125 oktalno. I to je to. Toliko Raja za ovaj video. Ako vam se video dopada, dajte jedan like. A ako vam se ne dopada, napišite u komentaru šta vam smeta, tako da mogu u buduće snimiti bolje video. Komentari i ostale kritike su također rado viđene i pokušat ću na svaki komentar ili pitanje blagovremeno odgovoriti.
A da ne bi propustili više ovakvih i sličnih videa, pretplatite se besplatno na ovaj kanal. Lijevo i desno imate linkove ka drugim videima ovog kanala, pa vidimo se tu. Do sljedećeg videa, doviđenja.